Dragi prijatelji, sportski prijatelji, dobro je dobro na dan, dobro došli na derbi susret 15. kola prve lige Republike Srpske crvenokomentašice u kojem se sastaju domaći i ženski nogometni klub Borac i Nad, naše dragi gošće iz Bijeljine, rukometašice ženskog rukometnog kluba Radnik. Pa evo, ovo je sad prije da ga vam i predstavimo amatere današnje susrete. Naravno, krećemo od naših gošćih prvi napad na utakmici pred gošćom. Thank you.
Я
Dalje, dobro će se prvi pogodak. 3-1 pogodak. Thank you.
Jovana Marković koji je komandar sa tim ova prednosti bolica 5-2. Yeah!
Thank you.
Želite pogleda da vam sad nam je učinu štavnost? Thank you.
Thank you.
Još jedno izvučenje, da pokuna za domaće ekipu, Aleksandra Trivičević.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Broj 7, Bojan Bojošević, 4 kuda, 31-19. Još se razvijem,